Poštovani predstavnici medija, prvo želim da vam se zahvalim što ste danas sa nama. A danas ste sa nama povodom Dana rijetkih bolesti, koji je u suštini poslednji dan u mjesecu, to je ove godine 29. februar, a upravo je Dan rijetkih bolesti simbol za rijetke bolesti, kako je rijedak prestupni dan 29. februar, tako su rijetke bolesti. Zbog čega smo mi danas ovdje? Pa ovdje smo da ukažemo opštoj javnosti i svima onima koji će nas gledati i slušati ovih dana koliko su značajne rijetke bolesti, šta one znače u društvu i kakve ostavljaju posljedice na društvo. Rijetke bolesti se zovu rijetkim zato što se javljaju u populaciji opštoj sa učestalošću manje od 1 na 2000. Nažalost, najveći broj rijetkih bolesti javlja se sa učestalošću čak 1 na 100.000 pa i ređe. Što znači da i u nekoj mnogo ljudnijoj zemlji nego što je to Crna Gora postoji problem u prepoznavanju rijetkih bolesti, u njihovoj dijagnostici i u njihovom liječenju. Naravno i pacijenti sa rijetkim bolestima, ali i njihove porodice koje također pogađa rijetka bolest, su zapravo zahvaćene ovim stanjem i lutanjem do dijagnoze i do terapije. Nažalost, terapija rijetkih bolesti je izuzetno malo dostupna za svega nekoliko stotina bolesti od negdje preko 6.000 rijetkih bolesti koliko postoji. Zato je danas Centar za medicinsku genetiku i imunologiju, koji ovaj dan obilježava od 2012. godine pa nadalje, odlučio da napravi jednu široku akciju gdje će upoznati pacijentima kroz jedan naš flajer koji smo mi pripremili za rijetke bolesti o najznačajnijim karakteristikama o rijetkim bolestima, kako da se one prepoznaju, kako i na koji način da se potraži pomoć od zdravstvenog sistema, kako da se sprovede dijagnostika, moguće liječenje ili prevencije rijetkih bolesti. U svijetu se računa da ima oko 5% osoba koje u jednom svom dijelu života obole od rijetke bolesti. Nažalost, nema 5% ljudi na svijetu zato što su rijetke bolesti po svojoj prirodi prilično, da kažem, sumorne perspektive. Dakle, rijetke bolesti su dugotrajne, degenerativne, neizlečive i smrtne u najvećem svom dijelu. Tako da, osim što najviše zahvataju djecu, preko 70% zahvata djecu, rijetke bolesti zapravo odnose tu djecu u 50% slučajeva prije njihovog punoljetstva. Ako pitate za procenat bolesti u Crnoj Gori, on nije statistički egzaktno poznat, jer da bi bio poznat morate imati registar za rijetke bolesti koje Crna Gora još uvijek nema, što nije jedinstven primjerak i brojne zemlje se suočavaju sa istim izazovom i nemaju registar, i evropske zemlje, ali nemamo razloga da ne vjerujemo da je taj procenat isti kao u Evropi, jer su nam svi drugi pokazatelji zdravstvene i vitalne statistike slični, uključujući malu dojenačku smrtnost, što znači da kad imate malu dojenačku smrtnost, raste rizik od rijetkih bolesti. Pa bi se negdje očekivalo da se u Crnoj Gori ukupno tih 5% bi otprilike bilo nekih 30.000 osoba će u jednom svom dijelu života imati rijetku bolest koja je manje ili više ozbiljna i opasna po zdravlje. Zato je i prevencija rijetkih bolesti ono što je imperativ. Ono što želim također da vam kažem jeste da je veliki izazov za rijetke bolesti u stvari dijagnostika. Na evropskom nivou ona iznosi čak do 4,5 godine. I gotovo sve zemlje se susreću sa dugim lutanjem do dijagnoze. Ono što smo mi u Crnoj Gori postigli kao jednoj zemlji koja nema sve najsavremenije tehnologije, jeste dobra umreženost sa velikim dijagnostičkim centrima širom Evrope, tako da kod nas u principu prosječno vrijeme do dijagnoze iznosi manje od 6 mjeseci od trenutka kada se postavi sumnja na rijetku bolest.
U okviru Centra za medicinsku genetiku i imunologiju kliničkog centra postoji kabinet za rijetke bolesti i kliničku genetiku koji se upućuju pacijenti sa sumnjom na rijetke bolesti. Mi u okviru našeg pregleda napravimo plan daljeg kliničkog ispitivanja i nakon kliničkog ispitivanja pristupamo izradi fenomajzera koji sadrži sve karakteristike kliničke pacijenta, na osnovu čega planiramo genetsku dijagnostiku. Prije genetske dijagnostike pacijentima, odnosno roditeljima naših pacijenata, saopštavamo kakvoj se dijagnostici radi i šta očekujemo od tog nalaza. Kad je nalaz gotov, dolaze na definitivnu genetičku informaciju sa detaljnim objašnjenjem o prirodi bolesti, načinu na koji ona nastaje, mogućnostima liječenja, mogućnostima habilitacije i rehabilitacije, rizicima za potomstvo, da se prenese to isto stanje na njihovo potomstvo i rizicima u okviru porodice, kao i mogućnostima prevencije. Dio dijagnostike sprovodi se kod nas u centru, a dio dijagnostike se sprovodi u nekom od evropskih centara sa kojima mi imamo saradnju. U sklopu prenatalne dijagnostike sa ciljem otkrivanja i prevencije retkih bolesti sprovodi se citogenetička dijagnostika koja je zasnovana na analizi hromozoma odnosno otkriva promenu u strukturi i broju hromozoma. Neke od ovih bolesti se javljaju sa učestalošću manjom od 1 na 5.000, kao što su sindrom Patau, Edwardsov sindrom, zatim delecija hromozoma 5 na kraku P, delecija hromozoma 4 kraka P i mnoge druge bolesti. Kao što je profesorka Miljanović rekla, u rijetke bolesti spadaju i mnoge bolesti imunskog sistema, kao i bolesti koje su posredovane neadekvatnim imunskim odgovorom. Među njima svakako značajniju grupu čine imunodeficijencije i to većina urođenih imunodeficijencija spada u vrlo rijetke bolesti, kao i oboljenja koja su uzrokovane neadekvatnim imunskim odgovorom, to je autoimunske, kako organ specifične, tako i sistemske. I pri tome Odeljenje za imunologiju kao funkcionalni dio Centra za genetiku i imunologiju pruža usluge u smislu odgovarajućih analiza koje nekada djelimično, a u velikom broju slučajeva i u cijelosti doprinose tom dijagnostičkom postupku za date bolesti za sve pacijente u Crnoj Gori.